Elektrifikacija Niških polja, odnosno izgradnja električne mreže za napajanje pumpi za navodnjavanje parcela u Čokotu, projekat je na kome ovih dana Uprava za poljoprivredu intenzivno radi, kaže načelnik ove uprave Saša Stojiljković. U celoj Srbiji je pokriveno 5 sela u 5 opština, nadamo se da ćemo mi da budemo 6. Dovođenje struje do samih njiva i zamene motora sa unutrašnjim sagorevanjem električnim, svako domaćinstvo u Čokotu moglo bi da uštedi dosta para na godišnjem nivou, ističe Stojiljković. Radi se zapravo o postavljanju bandera za struju i u njivama, s tim što će svako imati svoju kutiju gde će moći prosto da koristi struju, da li za pumpe za navodnjavanje, da li za grejanje. I neka prosta računica jeste da recimo na 10 do 15 plastenika da je godišnja ušteda oko 10.000 eura, što je i tekako interesantno našim proizvođačima. Stojiljković dodaje da bi ovakav projekat finansiralo Ministarstvo poljoprivrede koje bi obezbedilo 90% sredstava preko Svetske banke, dok bi sami poljoprivrednici i njihova udruženja investirala oko 10%.